bit će to duel dva bivše šampiona Evrope. Dva puta je velikan iz Italije ostao dužan Crvenoj zvezdi, a za Dejana Stankovića je tokom igračke karijere bio najveći rival. Može li srpski šampion da iskoristi veliku motivaciju kako bi napravio iznenađenje? Prvi meč, 16. finala Lige Evrope. Crvena zvezda Milan. Večeras u 18.55 na Prvom.